Skok Gorana Todića sa vodopada Skakavac upisao je ovaj spomenik prirode u prvu i osnovnu tačku za skakanje u Evropi. U maju će se zaljubljenici u ekstremne sportove ponovo okupiti na domak našeg grada i moći pratiti promociju prvog bosansko-hercegovačkog padobrana nazvanog Nebo. Goran Todić je u oktobru prošle godine zadivio bosansko-hercegovačku i svjetsku javnost skokom sa skakavca. Zaljubljenik u prirodu i moderno padobranstvo dovešće početkom maja sportiste iz Evrope u Sarajevo na prvu i osnovnu tačku za skakanje. Ovaj nesvakidašnji sportski spektakl biće organizovan u okviru projekta Od Sarajeva do Evrope putem modernog sporta. 5. i 6. maja održat će se međunarodni događaj Base Jump na vodopadu Skakavac. Tom prilikom izvršit će se i promocija jednog novog padobrana bosansko-hercegovačkog, koji je jedan prototip za moderno padobranstvo. Između ostalog, želim da naglasim da će doći i moje kolege koje su već najavile svoj dolazak iz Grčke, Švicarske, doći će i naše komšije Hrvati i Slovenci. Tako da će to biti jedan jako, jako zanimljiv događaj. Todić se 24 godine bavi profesionalnim padobranstvom. Certifikati 10.500 padobranskih i 1.600 base skokova govore o vrhunskoj stručnosti i strasti prema ovom sportu. Ponekad kaže skoči iz gušta jer smatra kako je po rođenju dobio dar da mu nebo ne bude granica. To je jedna simbioza elemenata. Ja u početku kada sam počeo da se time bavim, ja sam to prepoznao da sam rođen jednostavno sa tim osjećajem. I to je jedan od jako dobrih motiva što jednostavno ja na neki način kad razgovaram o modernom padobranstvu sa mojim studentima ili sa ljudima koji su zaljubljenici u moderno padobranstvo, jednostavno govorim i pitam ih koji je vaš motiv, zašto želite time da se bavite. Projekt Od Sarajeva do Evrope podržali su Evropska unija, kanton Sarajevo, općine Stari grad i centar, javna ustanova zaštićena prirodna područja kantona Sarajevo i turistička zajednica našeg grada.